Zahtevi se podnose u periodu od 1. do 31. oktobra 2025. godine isključivo elektronskim putem preko platforme e-agrar, odnosno portala e-podsticaj, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. Pravo na premiju za mleko ostvaruje pravno lice, preduzetnik i fizičko lice, nosilac porodičnog poljoprivrednog gazdinstva pod uslovom da je pre podnošenja zahteva po ovom javnom pozivu u registru poljoprivrednih gazdinstava izvršena obnova registracije za ovu godinu. Premija se ostvaruje za kravlje, ovčije i kozije sirovo mleko bez obzira na količinu proizvedenu na sopstvenom gazdinstvu od grla koja su obeležena i registrovana u sopstvenom zapatu, a koje je isporučeno u trećem kvartalu 2025. godine, odnosno u periodu od 1. jula do 30. septembra ove godine. Pravo na podsticaj se ostvaruje u iznosu od 19 dinara po litri mleka. Podsjetimo, u ovoj godini stočari, tačnije proizvođači mleka i tovne junadi imali su na raspolaganju više vrsta subvencija. Najpre za mlečne tovne krave 55.000 dinara po grlu, za tov junadi 22.000 dinara, a za krave za uzgoj teladi 20.000 dinara po grlu.